Šampionske prstenove košarkašima Crvene zvezde. Treća šampionska titula za ovaj beogradski tim. Rekorder po broju naslova je i dalje Partizan. Igrači Crvene zvezde penju se na pobedničko postolje. Ipak ne. Sačekat će još malo sa tim najvišim stepenikom. Običaj koji je preuzet iz NBA lige da se prstenovima daruju... Tako i treba da bude. Najuspešniji, da. Ovo je, ne moram da su i sad se preuzeli. Poslužavnici. Sada se spremamo i za onaj najsvečaniji moment, moment kada će kapiten Crvene zvezde Luka Mitrović podići pehar namenjen šampionu Jadranske lige. Krešimir Novosel, direktor ABA lige, uručuje šampionski pehar Luki Mitroviću. Crvena zvezda je šampion ABA lige treću godinu za redom. Proslava koju smo već imali prilike da vidimo na finalnom turniru Kupa Radivoja Koraća, 2-2 što se tiče potencijalnih trofeja za Crvenu zvezdu na domaćoj sceni ove sezone. Ostala je još Košarkaška liga Srbije, ali prioritetni cilj Crvene zvezde u ovoj godini je ostvaren. Osvojena je šampionska titula Jadranske lige, obezbeđena je Evroliga i u narednoj takmičarskoj sezoni. Ovim smo stavili tačku na još jednu sezonu ABA lige na kanalima Arena Sport televizije. Kolega i ja smo negdje oko, ja mislim, blizu 1000 prenosa ovog takmičenja. Pa sigurno, sigurno smo tu negde za ovih 8-9 sezona, 8 sezona koliko već radimo zajedno. Poštovani gledalci, ovo nije...